Festival Poezika se održava ove godine peti put u Kulturnom centru Novog Sada. Ukupno to je šesti festival, uključujući festival u Kotoru. Festival je ostvario saradnju sa mnogim drugim festivalima u regionu, sa filmskim festivalom Dorf u Hrvatskoj. Uspeli smo da promovišemo mnogo mladih kantautora iz celog regiona. Festival Poezika na svom sajtu magazin.poezika promovisao je ove godine kantautore iz celog regiona koji su se prijavili na konkurs. 45.000 preslušavanja smo imali ove godine, što mislim da je veoma bitno za razvoj kantautorske scene. Ove godine festival se održava dva dana, u petak i subotu. U petak ćemo imati priliku da čujemo jednog od pobednika konkursa, Igrita, i zatim koncert do mene prisutnih, Miloša Zubca, Nemanje Nešića i Milana Koraća. A u subotu ćemo imati priliku da vidimo film Florijan, koji smo dobili u saradnji sa pomenutim festivalom Dorf. Zatim u Američkom kutku Novog Sada biće organizovana radionica Krisa Ekmana, muzičara iz Sjetla, iz grupe The Walkabouts, koji 14 godina živi u Sloveniji. Pre dve godine imao priliku da nastupi na Poezici, a ove godine dolazi kao predavač i kao zastupnik izdavačke kuće Glitter Beat Records. Želi da poveže muzičare iz naše zemlje sa svojom izdavačkom kućom i da prosledi informacije o njima i njihov rad u celu Evropu gde i ima kontakte. Nakon toga, u 19 časova biće organizovano poetsko veče, lirsko veče Kralja Čačka, Ognjenke Lakićević i Marka Tomaša. I u 21 čas drugi pobednik festivala i koncert grupe Stray Dog iz Beograda.